Ćao ljudi, dobrodošli u moj novi video. Danas ću pokušati da vam objasnim Python u 10 minuta. Prije nego što krenemo, obavezno subscribe na kanal, lajkujte i pogledajte video do kraja. Ajmo odmah na Google. Potrebno je da skinemo Python. U mom slučaju ja biram instalaciju za Windows. Sačekat ćemo da se fajl preuzme i pokrenut ćemo instalaciju. Obavezno čekirajte add Python to path. Ovo je veoma bitno da biste mogli da ga pozovete u CMD-u. Instalacija je gotova. Ajde da provjerimo da li radi. Otvaramo cmd i pišemo Python. Probat ćemo par jednostavnih operacija. Uvjerili smo se da je sve u redu. Sada treba da odaberemo editor gdje ćemo pisati kod. Ja biram PyCharm, a vi možete u bilo kom drugom, recimo Sublime, Notepad++ ili slično. Preuzimamo ga i pokrećemo instalaciju. Samo par puta next i čekirajte create associations za .py fajlove. Instalacija je gotova i pokrećemo PyCharm. Kliknut ćemo evaluate for free. Trajaće nam 30 dana. Opet ponavljam, možete i neki drugi editor ako vam ovo smeta. Prije nego što otvorimo projekat, kreirat ćemo prazan folder na desktopu. Pa onda idemo na Open i pronađemo naš folder. On će automatski napraviti main.py file unutra. Dobijamo i .idea folder na koji ne treba da obraćate pažnju, vama se on možda neće ni vidjeti jer je hidden. Brišemo sve iz main.py. Krećemo sa komentarima koji služe za bolje opisivanje koda. Dobri su za jasnije razumijevanje onoga što smo napisali i kasnije, ako drugi developeri budu radili sa našim kodom, da znaju šta smo mi to htjeli da postignemo. Nikako ne utiču na izvršavanje programa, tako da možete da ih stavite koliko god želite. Postoje dvije vrste, one-line i multi-line. One-line se pišu sa hash znakom ili tarabom, kako bi neko rekao. A multi-line počinju sa tri dupla navodnika i isto tako se završavaju. Za ispisivanje vrijednosti koristimo print komandu. Upisat ćemo 1+1 da vidimo šta je rezultat. Otvorit ću cmd i pokrenut ću program tako što ću ući u folder projekta i napisati python main.py. Kao što vidite, očekivano dobijamo dvojku. U Pythonu imamo i osnovne operacije, sabiranje, oduzimanje, množenje, dijeljenje i modul. Svi znamo kako ovo funkcioniše, ali možda neko ne zna šta je modul ili modulo. Ako podijelimo cijeli broj 9 sa 2, dobijamo 4, a onaj ostatak koji je jedinica jeste modulo. Sad ćemo da postavimo komentare samo da vidite kako to može da se iskoristi, uopšte ne utiče na kod. Prišemo sve i ajde da vidimo šta su to varijable. To su vam kao neke čašice za sipanje tečnosti. U jednu ide voda, u drugu sok, u treću pivo itd. Svaka ta čaša, osim vrste tečnosti, ima i količinu. Recimo, cijeli broj je vrsta, a broj 6 je količina. Decimalni broj je vrsta, a broj 24,6 je količina. Tekst je vrsta, a hello world je količina. Kada vrijednosti smjestimo u varijable, onda možemo da koristimo te varijable umjesto direktnom vrijednosti. Tako možemo da ih ispišemo ili da odradimo određene operacije sa njima. Ne možemo da vršimo operacije sa totalno različitim vrstama podataka. Ne možemo da saberemo brojeve i tekst. Kao što vidite, dobijamo grešku. Samostalno ćemo ispisati tekst i dodati još jednu varijablu koja sadrži decimalni broj. Da vidite kako možemo u Pythonu da vršimo operacije sa cijelim i decimalnim brojevima. Pokrećemo program i dobijamo prvo tekst, pa onda rezultat operacije. Sad ćemo varijabli c da dodijelimo novi tekst. Na ovaj način možete promijeniti vrijednost varijable negdje kasnije u kodu. Pokazat ću vam kako sve ovo da ispišete preko print komande. Pokrećemo Python skriptu i dobijamo baš ono što smo napisali. Ali ako na početku stringa dodamo malo slovo f,
onda će rezultat ispisa biti znatno drugačiji. Dobit ćemo ono što smo željeli. Sada možemo i C varijablu da stavimo u print. Ako je A veće od B, onda ispiši da je to tako. Ovo su uslovi. Kada rečenica počinje sa ako, odnosno if, znate da je to uslov. Da bi se izvršio kod koji je uslovljen, uslov mora biti tačan, odnosno true. Kao što vidite, naš uslov nije tačan jer A nije veće od B. Ako bi promijenili uslov, onda dobijamo ono što nam treba. Također, postoji nešto što se zove else. Znači, ako uslov nije tačan, onda neka se izvrši nešto drugo. Nakon if ide uslov, pa onda dvije tačke. Isto tako je nakon else idu dvije tačke. A ono što se nalazi unutar uslova, takozvani uslovljeni kod, treba da je uvučen ili ti indentovan za jedan tab. U uslovima igraju bitnu ulogu i logički operatori, kao što su AND i OR. U našem kodu postavljamo uslov da A mora biti manje od B i da C mora biti manje od D. Samo u slučaju da su oba uslova tačna, izvršit će se uslovljeni kod. To pravilo važi za AND. Ako postavimo OR, onda bi trebalo da je tačan ili prvi ili drugi uslov da bi se izvršio uslovljeni kod. Mislim da logički možete da zaključite koja je razlika između ova dva. Sad ću vam kroz print komandu pokazati kako to radi. Stavimo uslov koji vraća true, pa ga onda ispravimo da bude false. Dodajemo još jedan uslov i logički operator AND, što znači da bi dobili true moramo imati oba uslova tačna. Ako stavimo OR, samo jedan uslov treba da je tačan da bi dobili true. Brišemo sve i krećemo sa listama, odnosno nizovima. U listi možemo da ubacimo sve vrste podataka, bilo da su to cijeli brojevi ili decimalni brojevi ili stringovi. Svrha liste jeste da smjesti više od jednog podatka. Ako želimo da ispišemo samo prvi podatak, onda pišemo naziv liste i nulu, jer nula označava početak ili početnu poziciju. Tako možemo drugi element ispisati sa jedinicom i tako dalje. U programiranju brojanje počinje od nule. Ako ne znamo koliko naša lista ima elemenata, možemo iskoristiti petlju da ispišemo sve. U našem slučaju koristimo for petlju koja će ispisivati iteme iz liste sve dok ih ima. Kao što vidite, sve je ispisano. Postoji i nešto što se zove dictionary. To je kao asocijativni niz, nemamo pozicije, već nazive tih pozicija. Evo, napravit ćemo kao neke osnovne informacije o nekome. Vrijednosti nekog elementa ispisujemo tako što pozivamo naziv pozicije ili ti key. Aj sad da vidimo još jednu petlju, a to je while petlja. Izvršava se sve dok je uslov koji smo postavili tačan. Pišemo while, pa uslov, pa dvije tačke i unutra pišemo kod koji želimo da se izvrši. A onda, u našem slučaju, radimo dekrementaciju brojača kako bi nakon nekog vremena dobili netačan uslov, da bi petlja stala, a ne da se vrti beskonačno. Evo kao što vidite, on je ispisao lol 10 puta. Dekrementaciju možemo izvršiti i na drugi način.
to je bila while petlja, a sada vam pokazujem kako možete da definišete funkcije. One služe kao mjesta gdje ubacite kod koji puno puta želite da ponovite, odnosno iskoristite u programu. Pa kako ne biste stalno kopirali ili pisali isto, pravi se funkcija koja se poziva po imenu i uz argumente. Ja sam napravio pozdrav funkciju koja će da pozdravi nekoga. Pozivamo je tako što napišemo njen naziv i upišemo argument, u ovom slučaju ime neke osobe. A kako možemo dozvoliti korisniku da on sam unese svoje ime? Koristimo input komandu koja će stopirati izvršavanje programa dok korisnik nešto ne unese. Kao što vidite, traži nam da napišemo ime, a onda nas pozdravlja. Naravno da ovo nije ni blizu onome što Python pruža, ali jeste kao neki mini review jezika za one koji žele da krenu sa učenjem. Nadam se da sam vam malo približio kako Python funkcioniše. Obavezno lajkujte video, pišite u komentarima da li želite da uradim sličan klip za druge jezike i subscribe na kanal. Pozdrav!